Dobar dan i pozdrav sa stadiona Užicu, gde će za koji trenutak početi derbi susret Srpske lige Zapad, ne samo ovog 19. kola, duel između Slobode i Radničkog iz Kragujevca. To je duel ekipa koja se nalaze na trećem, odnosno četvrtom mestu i koje naravno imaju ambicije da se plasiraju na to drugo mesto koje vodi u baraž za plasman u viši rang. Iako je sreda, iako je radni dan, prelepa atmosfera na stadionu u Užicu, očekuje se naravno dolazak i navijača iz Kragujevca da podrže svoju ekipu, ekipu Radničkog. Dosta je bilo priče pred ovaj derbi, već tradicionalno Slobode i Radnički vode pravi mali fudbalski rat godinama, decenijama unazad u raznim rangovima takmičenja. I često se moglo čuti iz oba kluba pred ovu utakmicu da zapravo i Sloboda i Radnički iz Kragujevca zaslužuju ovakav derbi, ali ne u Srpskoj ligi, već u nekom višem rangu. No za početak odmah da kažemo i sastave ekipa. Sloboda na golu Ognjen Čačarević, 2 Martin Volić, 3 Aleksandar Petković, broj 4 Bogdan Miličić, 5 Danilo Ređić, čovek koji je stigao Slobodu ove zime i evo konačno stekao pravo nastupa za užički klub. Potom broj 6 Luka Topalović, 7 Goran Vasić, 8 Ivan Janjić, broj 9 Mladen Popović, 10 Marko Marjanović i broj 11 Branko Božović. Kapitan ekipe naravno Ivan Janjić, trener Ivan Čančarević. Što se tiče sastava Slobode, u sastavu nema Perkovića koji će morati da pauzira na ovoj utakmici zbog žutih kartona. Sa druge strane, ekipa Radničkog ovu utakmicu počinje sa sledećih 11 igrača. Na golu Bojan Vranić, 2 Ivan Božić, 3 Ivan Josović, broj 4 Mirak Cetković, 5 Bojan Ostojić, 6 Vladimir Markićević, 7 Aleksandar Marković, broj 8 kapiten Saša Kocić, 9 Miloš Lepović, 10 Miloš Akić i broj 11 Branko Baković. Da kažemo, glavni sudije ovog susreta, odnosno glavni sudije Milorad Milićević iz Ivanjice, pomoćnici Miloš Radojičić, Goni Milanovac i drugi pomoćnik Pavle Piper Čačak. Dakle, idealni uslovi, možemo tako reći, za odigravanje ovog derbija. Odmah na početku čujete i podršku Freedom Fightersa sa južne tribine, upućenu naravno futbolerima Slobode. Da podsjetimo, samo u jesnjem delu sezone u Kragujevcu bilo je 3:1 za Radnički, ali što se tiče ovog prolećnog dela prvenstva, Sloboda uspešnija, 2 pobjede i 1 poraz. Sa druge strane, Kragujevčani, jedna pobjeda, jedan poraz i jedan remi. Osim u tome, nešto više u daljem toku ove utakmice. Sada očekujemo da Milorad Milićević, sudija iz Ivanjice, i da početak za, znači da znak za početak ovog susreta. Za centra će krenuti fudbaleri Radničkog. I ovim momentima počela je utakmica, kažemo, derbi susret Srpske lige Zapad, duel dva kluba koja sasvim sigurno ne zaslužuju ovaj rang takmičenja. Biće to lopta za Slobodu. Što se tiče Kragujevčana, da damo i taj podatak, ni oni ne nastupaju kompletno na ovoj utakmici, nedostaje prvi strelac Dragan Ristić koji pauzira zbog kartona. U kombinaciji za tim nisu ni Nikola Ivanović i Stefan Petrović. Dakle, pratimo prvi napad Slobode na ovoj utakmici. Dobro intervenisala odbrana Radničkog, odnosno bio je to Rakić tu na sredini terena, potom spretan je Marjanović, potom na desnu stranu ka Popoviću. I sada prekršaj. I evo prilike iz prekida odmah da Sloboda ugrozi gol Bojana Vranića. Slobodan udarac sa desne strane, izvešće Petković. Biće to dobra prilika, naravno, da se stvori gužva ispod gola Vranića. Četvorica igrača Slobode u šesestercu Kragujevčana. Petković na drugu stativu, povratna lopta, evo prilike. Pokušaj udarca iz teške pozicije Gorana Vasića, ostaje 0:0. I pratimo prvi napad Kragujevčana. Prekršaj nad Cvetkovićem. Dakle, kao što su rekli, timovi koji se bore za sam vrh tabele, tačnije za drugo mesto koje vodi u baraž za plasman u viši rang. Ono što je važno istaći, naravno, ovom prilikom, da je praktično već poznat pobednik, možemo tako reći, u ovoj Srpskoj ligi Zapad, to je Sloga iz Kraljeva, koja ima veliku bodovnu prednost u odnosu na drugoplasirani Radnički Stobeks.
I to su te tri ekipe, dakle Radnički Stobek, Radnički Stragovac i Sloboda koji su najveći kandidati za to drugo mjesto. Da kažem, danas Radnički Stobek dočekuje na svom terenu ekipu Inona iz Požarevca. Sada Volić, međutim oprezna je odbrana Radničkog, bije na mjesto Ostojić, a sada lopta pripada fudbalerima Slobode. Kraj lopte Miličić. Lopta ka Janjiću, neoprezan start. Ostojića i evo prilike da se možda uputi i direktan udarac ka golu Bojana Vranića. Udaljenost 30 metara. Kraj lopte su Janjić i čini se Petković. Rećemo ko će uputi udarac ka golu Bojana Vranića. Petković, ipak Janjić preko živog zida, ali i neprecizno, ostaje 0-0. Inače, da kažemo, u dosadašnjoj istoriji ova dva kluba sastala se ukupno 35 puta, 10 pobjeda Slobode, 8 remija i 17 pobjeda kluba iz Kragujevca. Samo da ispratimo ovaj napad Kragujevčana, sa loptom je Marković, potom na desnu stranu Kabakoviću. Evo dobre prilike. Bio je to Rakić, čini se, ali u svakom slučaju lopta je završila iznad gola Slobode. Prva ozbiljnija prilika, naravno, i za goste u petom minutu. Kao što smo rekli, dakle, ukupno se odigralo 35 utakmica, 10 pobjeda Slobode, 17 Radničkog, 8 remija. Što se tiče skora u Užicu, daleko uspješni Užičani. Ovo 17 utakmica, 10 puta su triumfovali fudbaleri Slobode, a 3 puta igrači Radničkog. Sada dobra intervencija Ređića, kažemo, Novajli je u redovima Slobode i bit će to aut za Kragujevčane. Rakić, ponovo Rakić sa loptom, sada na levoj strani, ubačena lopta tamo u 16 terac Slobode, ali ne stiže do nje Marković, dobro intervenisao Volić. Sada pokušava Janjić tu na sredini terena da osujeti napad Radničkog, ali dalje lopta u posetu Kragujevčana. Još jednom Rakić, čas je na desnoj, čas je na levoj strani, očigledno jedan od najozbiljnijih pretnji, možemo tako reći, po odbranu Slobode. Sada neoprezan start Petkovića, slobodan udarac za Kragujevčane i dobra prilika za goste da ugroze gol Ognjena Čančarevića. Velika sada guža, veliki broj igrača, praktično svi igrači Slobode su u svom 16-tercu. Rećemo kako će se ovim prekidima snaći Kragujevčani. Sličnu priliku su imali fudbaleri Slobode, onda je odmah na početku utakmice. Kraj lopte je Marković. Vraćena lopta, ali dobro postavljen Miličić. I bit će to udarac iz ugla, prvi na utakmici i to za Kragujevčane. Out, završila u korneru, Božović. Lopta kod Božovića, ispod njega Volić. Spretnija dvojka Slobode, sada Janjić. Out za Užičane. Pred ovu utakmicu Ivan Čančarević, trener Slobode, je ocenio da ova utakmica, odnosno ispod ove utakmice, u velikoj meri mogao odrediti i dalje tok prvenstva kada su Užičani u pitanju. Svakako triumf nad Radničkim ne bi samo donio tu bodovnu zalihu, već i neophodnu količinu samopouzdanja ovom mladom timu. Kažemo, u pitanju jedan od najmlađih timova, sasvim sigurno u ovom rangu takmičenja. 6 takozvanih bonus igrača, mlađih od 20 godina, se nalazi trenutno u prvom timu, trenutno na terenu. Sa druge strane, daleko iskusni Kragujevčani,
ali kažemo i on poslije delu prvenstva Sloboda je pokazala da i te kako ume da igra i na rezultat u prehranom kolu savladali su FAP u Priboju sa 2-0. Sada Gužova u šestercu, prekšaj Janića u napadu i lopta će pripasti Bojanu Vraniću, golmanu Kragujevčana. Intervenisao je Ređić, lopta za Božovića. Rakić. Ponovo Božović, ali lopta već napustila granice igrališta i bit će to aut za fudbalere Slobode. Interesantno, fudbaleri Slobode nisu primili pogodak iz igre, već ovo je peta utakmica. Jedini pogodak u prethodnih pet susreta, uključujući i ovaj, primili su u prvom kolu nastupka prvenstva i to u peticu na Mlavi i protiv Sloge, a taj pogodak postigli su domaći fudbaleri iz Jelene Sterca. Prekršaja Miodraga Cvetkovića, da li će to biti prvi žuti karton na ovoj utakmici. Možemo što je glavni sudija ovog sustava Milorad Milićević iz Ivanjice. Ipak sve se završiti na usmenoj opomeni i evo prilike da se igrače plasira u većem broju pred gol Kragujevčana. Kraj lopte Miličić. Samo do Lepovića i aut za Slobodu. Ističe 10. minut derbi susreta između Slobode i Radničkog iz Kragujevca. Nema golova, 0-0, po jedna poluprilika na obe strane. Golić prema svom kapitenu Janjiću. Evo sada prilike možda za Petkovića. Petković, prilika za centaršut, ali na toj strani tek sada stiže Marijanović. Intervenisao je Branko Baković. Jelbakovića i Miličića. Opuče ponovno se pronađe Rakić, ali i pre toga prekršaj u korist Kragujevčana. I uspe tamo Božović da stigne do lopte, ali sada prilike za Božovića, međutim dobro intervenisala odbrana Kragujevčana i ponovo lopta za Radnički. Neprestana ova podrška sa tribine gde se nalaze najmotreniji navijači Slobode. Morat će se vrati lopta na mjesto prekršaja, kaže sudija Milićević. Još jedna duga lopta ka Janiću, nema prekršaja ovoga puta. Gdje se Saša Miličić u ovoj situaciji, ide sada tamo Ređić, duel sa Rakićem. I ovo to sam vodno. Ka Janiću. Ovoga puta za Radnički. Rakić. Nova prilika za goste da iz auta baca loptu u oko šestarca Slobode. Ja sam rekao, prva tri kola Radnički nije startovao onako kako su želeli. Kragujevčani imali su jednu pobedu protiv FAP-a, ali i poraz u Čačku od Slobode. Sa druge strane, Užičani, pored onog poraza u prvom kolu, kad su polom suđenju, kad su namlavi od Sloge 1-0, zabeležili dve pobjede na Slobodom i Čačka 1-0 i FAP-om i nad FAP-om u Priboju sa 2-0. Ponovo
odnosno biti autala ovoga puta za Slobodu. Ostaje je 0-0, istekao je 12. minut prvog poluvremena. Janić. Evo sada prilike za Janića, otvara se napred Božović, ali oprezan je Ivan Josović. I sada evo prilike za Slobodu, pogrešio je tamo Cvetković. Ipak sve to ide sporo, Vasić, ne stiže do lopte Vladen Popović. Sada jeste rizik u ovoj situaciji Bojan Branić, čuvan mreže Kragujevčana, ali ipak imao malo i sreće u cijeloj ovoj priči. Ostaje bez opasnosti po gol Kragujevčana. Volić. Neprecizan pas, a od za Radnički. Duel Volića i Rakića. Uspešni Volić, nema prekršaja nad Janićem, samo aut za Užičane. Ponovo Martin Volić, ovoga puta interveniše Ivan Božović. Novi aut za Slobodu. I nova prilika za Martina Volića da ubaci loptu u igru. Point, recimo, terenska inicijativa na strane Slobode, međutim, oprezno čini se igraju i jedni i drugi. Odličan skok Miličića, sada Marjanović uspe da primiri loptu, potom ne baš najbolje, ali ipak daje predaj Goranu Vasiću, Petković. Ka Mladenu Popoviću, ali ipak prekršaj u napadu fudbalera Slobode. Kada je malo spao nepočetni ritam s početka, dakle utakmice, nešto sporija igra, nešto više prekida i čini se ovakva igra ipak malo više odgovara Kragujevčanima. Sa loptom Danić. Daleko napred prema svojim napadačima, Bakoviću i Rakiću, sada je tu i Lepović. I evo sada prilike za kontranapad Slobode. Odmah lopta napred. Ali se nije tamo snašao Mladen Popović. Sad Janić. Još jednom odlično interveniše Luka Topalović. Lopta za Kragujevčane. Ovo može biti opasno, na leve strani dosta prostora je za Lepovića. Ispod njega sada Miličić. Ubačena lopta, ali oprezan i odličan Čarević. Duel Božovića i Cvetkovića dobija fudbaler Radničkog. Odlična intervencija tamo Ređića. Sada Volić. Pokušaj da se pronađe Petković, ali na vreme interveniše Ivan Božović, prilično zaposlen u odbrani Kragujevčana u ovom prvom dijelu utakmice. Sada dosta prostora za Kocića, kapitena Kragujevčana. Ovo može biti opasno Rakić, ali pravovremena intervencija Miličića i aut za goste. Božović, gužva u šestercu Slobode, prebačena lopta, može biti opasno, pokušaj udarca, bio je to Marković. Od svega, samo prvi udarac iz ugla na ovoj utakmici i to za Kragujevčane. Dobre, Slobodan!
Lepović. Sačekajte se malo sa izuzimanjem ovog kornera. Morat će tamo malo se primire futbaleri i jedne i druge ekipe. Ali još jedna prilika za goste da iz prekida ozbiljnije ugroze gol Čančarevića. Lepović, dobar centar šut, ali još jednom siguran Ognjen Čančarević. Dosta sigurnosti je uneo Ognjen Čančarević u obranu Slobode. Kažemo još jednom, u posljednjih pet utakmica ni jedan pogodak iz igre nije primila Sloboda. Osim onog u Petrovcu na Mlavi, dakle to je jedini put kada se zatresla mreža Slobode u prethodnih 500 minuta. Još jedan Ognjen Čančarević ispred Rakića i evo prilike da Sloboda organizuje novi napad. Isto je 18. minut utakmice u kojoj ste se tek sada uključili. Pratite snimak derbi susreta 19. kola Srpske lige Zapad. Duel između Slobode i Radničkog iz Kragujevca. Nakon prvih 18 minuta nema golova 0-0. Samo na početku smo videli dve poluprilike na obe strane. Oprezna igra i jednih i drugih, ali čini se obostrana želja za pobedom na ovom meču. Sada dosta prostora za Kocića, odmah na levoj strani do sve pokretivijeg Lepovića, ubačena lopta, još jednom na nju ide Čančarević, ovoga puta uz prekršaj Branka Bakovića, ispustio loptu, tako da će biti slobodan udarac za Slobodu. Janić je, evo, dobre lopte, međutim, u ofsajdu Mladen Popović. Čini se da je ova lopta bila upoređena Popoviću, ali Božović je zapravo bio u ofsajd poziciji. Nisam siguran da se i Popović našao iza leđa odbrane Radničkog. U svakom slučaju prekinut je ovaj napad Slobode i lopta pripada Bojanu Vraniću. Još jedna duga lopta ka napadačima ekipe iz Kragujevca i bit će to aut za Užičane. Prekršaj nad Petkovićem sa loptom. Sada Luka Topalović. Ka Janjiću, odličan skok Janjića, ali samo do Cvetkovića. Ponovo Cvetković sa loptom, sada kraj njega Popović, ali i prekršaj napadača Slobode. Čarević još jednom brži od Rakića. Oprezan je to bio za svaki slučaj i Petković. Sada dobra lopta ka Popoviću. 1-1 sa Josovićem, ali skretni futbaler Radničkog. Samo od za Užičana. Ističe 21. minut prvog poluvremena i dalje nema golova na derbi susretu 19. kola Srpske lige Zapad. Sloboda Radnički 0-0. Blaga teniska inicijativa, možemo tako reći, na strani Slobode, ali za sada nema pravih rezultata. Evo možda sada prilike, gužva, ali nekako su se odbranili Kragujevčani. I sada prekršaj za Slobodu, prekršaj Rakića nad Goranom Vasićem. I evo prilike za dobrog šutera da sa ove distance ugrozi gol Bojana Vranića. Opet kraj lopte Petković i Ivan Janjić, vidjet ćemo ko će se odlučiti na udarac. Pretpostavimo još jednom kapiten Slobode. Udaljeno smo možda nekih 25-26 metara. Janić.
Dobar udarac Janića i sjajna intervencija Bojana Vranića, do sada najlepši moment na ovoj utakmici. Dakle, vidjeli ste odličan udarac Ivana Janića, pokušaj i slobodnog udarca, međutim, istekao se u ovoj situaciji i Vranić, samo prvi udarac iz ugla za slobodu, 1-1 u kornerima, 0-0 u golovima. I evo sada prilike da sloboda iz prekida ugrozi gol Kragujevčana. Zato što na prvu Marijanović se tamo nije snašao i samo gol out. Kažem još jedan, bio je to dobar pokušaj Ivana Janića, najzrelija prilika za slobodu da stigne do prednosti u 22. 23. minuta prvog polovremena. Sada prekršaj je na polovini slobode nad Rakićem, kažemo on i Lepović najviše muka zadaju slobodi u ogromnim redovima u ovih 20-ak minuta. Sada pokušaj iz daljine Pakovića, ali nije bio precizan i loptu će pripasti Olimu Čačarević. Prekršaj nad Janićem, međutim ne i za sudiju Milićevića iz Ivanjice. Uzeli su već ovaj aut Kragujevčani, a pogrešio je tamo Markićević. Sada duel Popovića i Ostojića, prekršaj Mladena Popovića nad Ostojićem. Izvedena, odlično se snašao Goran Vasić sada u duelu sa Kocićem. Pokušaj da se proigra Petković, ali samo aut za slobodu. Janić u 16-tercu slobode, međutim nije bilo tamo nikoga da pokuša da stigne do ove lopte. Još jedan dug pas na ivici 16-terca Kragujevčana, sada Volić. Pokleva Volić, sada malo zakomplikovao stvari, ipak lopta napred, ali u ofsajd poziciji Mladen Popović. Još jednom zaustavljen napad Kragujevčana i još jedan aut za goste. Kocić. Pa potom na desnu stranu lopta ka Božoviću. Dur Božovića i Volića, može biti opasno, ali samo do Ognjena Čančarevića. Sada Janić nešto više prostora za napadača slobode u ovoj situaciji. Evo lopte za Božovića, ali pravo vremena intervencija Vranića. Još jedna dobra prilika slobode, odlazi u nepovrat. Ostaje 0-0. Pored onog udarca, iz slobodnog udarca zapravo pokušaja Ivana Janića. Najzrelija prilika za Užičane, ali ostaje u 27. minutu. Sloboda Radnički 0-0. Luka Topalović. Duel Janića i Cvetkovića. Još jednom aut za Užičane. Volić. Ponovo da Janića. Lepo se zagradio po pitanju slobode. Ali ne može prođe kraj dvojice futbalera Radničkog. Na kraju lopta pripada Bojanu Vraniću.
jer to je i prekršaj Ivana Janjića u napadu. Loptu će svakom slučaju u igru vratiti golmana Radničkog, Bojan Vranić. Odličan skok Topalovića. Sada se okliznuo samo za trenutak Vladimir Markićević, ali lopta i dalje posjeda u Kragujevčana. Oprezna, kažemo, još jednom naglašavamo, oprezna igra i jedne i druge ekipe. Utakmica u kojoj i jedan gol može odlučiti pobednika. Ognjan Čančarević sad uspio da pronađe Božovića. Biće to aut za Radnički. Podsećamo još jednom u prvom dijelu sezone. Duel ova dva tima u Kragujevcu, završen pobjedom Radničkog od 3-1. Ali trenutno Sloboda treća, Radnički četvrti na tabeli Srpske lige Zapad. Naravno oba tima, podsećamo još jednom, žele se domognu to drugog mesta koje vodi u baraž za plasman u viši rang Prvu ligu Srbije. Odličan skok Volića, a potom prekršaj Petkovića nad Markovićem. Ostojić. Dosta sada prostora ima za Kocića, ipak na desnoj strani se otvara Ivan Božović. Tika to za centaršut. I sada čini se bespotreban prekršaj. To na ivici 16 terca. Uz malo audio-video doživljaja od strane napadača Radničko, koji je ubedio sudiju Milićevića da je to prekršaj. Svakako slobodan udarac za Kragujevčane i velika prilika sada za goste da iz prekida stignu do vođstva. Zaista gotovo idealna pozicija za dobrog šutera. I to će po svojoj prilici biti Lepović. Još jednom opasna situacija, zaista po gol Slobode, udaljenost tu negde na 17-18 metara. Gotovo idealna pozicija za onog koji ima dobar udarac levom nogom, a čini se da je to Lepović u ekipi iz Kragujevca. Vidjet ćemo. Lepović, dobar udarac i fenomenalna intervencija Čančarevića. Istakao se i u ovoj situaciji Ognjan Čančarević, golman Slobode, 30. minut je upravo istekao, ostaje 0-0, a sada i drugi udarac iz ugla za Kragujevčane. Ono što smo najinteresantnije videli u dosadašnjih pola sata igre u derbi susretu između Slobode i Radničkog, sve se to dešavalo iz prekida. Ćemo sada... će pridoći ovaj korner, lopta na drugu stativu, ali proleće i Bojana Ostojića i sve futbalere i naravno samo gol out i lopta za Čančarević. Prekršaj Ivana Janjića na polovini koja pripada upravo poluvremenu ekipi Radničkog. Već izvedeno je slobodan udarac, ponovo duga lopta tamo ka Bakoviću, ali oprezna obrana Slobode. Sada Vasić šalje pas ka Marjanoviću, ali nije se snašao mladi Marjanović. Kažemo, ove zime prekomandovan iz omladinskog pogona u prvi tim Slobode. I trenuci koji pripadaju svakako fudbalerima Radničkog u ovom prvom poluvremenu, uglavnom se igra tu na polovini Užičana. Ali sada za trenutak samo dobra intervencija, ponovo na desnoj strani, dosta prostora ima za Božovića. Evo lopte kod Ivana Božovića, potom Rakić, pokušao je atraktivno ka Markoviću, ali intervenisala je odbrana Slobode, samo za kratko, još jednom Božović. Petković da zostavio je napad Radničkog. Sada Janjić ne uspeva. Ipak dobra intervencija Volića. Ne stiže do lopte Mladen Popović. I dalje
u ovim trenucima superiorni, vezni red Kragujevčana i sada greška gostiju, međutim sporo izlazi sa svoje polovine, fudbaleri Slobode u velikoj meri olakšavaju posao odbrani Radničkog, malo se sada spetlja Ostojić, ali kažemo, kada dođu do lopte, čini se ovim trenucima prilično neodlučni fudbaleri Slobode da krenu agresivnije ka golu Kragujevčana, a već pratimo napad gostiju. Markićević, pa tamo Lepović, Baković, još jedna duga lopta sada do Janjića. I evo, pokušaj da se pronađe Božović, ali bliži lopti i oprezni, naravno, Cvetković. Sad dobar pas ka Lepoviću, iznervirala se prilično. Ljudi koji sede na klupi Radničkog u ovom trenutku, bila je to dobra lopta, precizna lopta Vranića ka Lepoviću, ali nonšalantno je Lepović kada prihvati ovu loptu, ona je završila u autu, evo sada Božovića, ali samo gol aut. Daleko napred sada, ponovno na Lepovića, nije uspio da dobije duel sa Miličićem, odnosno Ređićem. Dosta prostora tu na sredini terena imaju fudbaleri Kragujevca, iz Kragujevca je sada to obilato i koriste. Popović uspio nekako da se domogne ove lopte Mladen Popović, ali ne i da je predstavno preda Petkoviću, ipak sada Volić, pa Petković, Popović, evo na desnoj strani dosta prostora ima za Ugleda se bolje, ipak se Popović odlučio na kombinaciju sa Volićem. Petković, dobar centar šut, evo Volića, pokušaj da se pronađe Janić, ali nema većih problema za odbranu Radničkog. Okleva je Vasić, iskoristio to Rakić, odmah lopta ka Bakoviću i odlična intervencija Miličića, aut za Radnički. Miličić, nastavlja do lopte Janjić. Intervencija Mladena Popovića, pa potom Petković, ponovo Popović. Evo sada prilike za Užičane, pokušava tamo Petković i bit će to drugi udarac iz ugla za Slobodu. Sada odličan skok Janića u šesterce Slobode, ali lopta je završila u gol-autu, ostaje 0-0 do kraja prvog polovremena, nešto manje od 10 minuta, tačnije ističe 36. minut. Nema golova, dakle Sloboda Radnički 0-0. Ovo prvo polovreme svakako možemo karakterisati kao borbeno, ali i prilično oprezno sa obe strane. Božović. Odlična intervencija Ređića, sada tamo Popović je oklevao, iskoristio je to kapitan Kragujevčana Kocić. Markićević. Odlično je sada ispratio ovo sve Asić, ali jednostavno nije uspeo da doda loptu svojim napadačima. Aut za Kragujevčane. Božović.
njega Volić i prekršaj Volića, bit će slobodan udarac za Radnički. U ovim trenucima ušla je i grupa navijača iz Kragujevca. Slobodan udarac u svakom slučaju za Radnički. Dobar centar šut, ali odlična intervencija. Udri ga, Savkane! Udri ga! Frita govna mala! Kažemo, u ovim trenucima dakle, na nekih 7-8 minuta. Do kraja prvog poluvremena i fudbaleri Radničkog dobijaju podršku sa tribina. Kažemo, najavljen je dolazak navijača iz Kragujevca. U ovim trenucima to se i dogodilo, ali odmah su glasni, već postali Freedom Fightersi. I evo sada malih problema na tribini. Vidjet ćemo sada šta se dešava, kažemo, Kragujevčani kako su ušli, prave problem na tribinama, istog momenta je krenuo. Došlo je sada do obračuna, Kana! Došlo je do obračuna tamo, pokušao je zapravo obračuna ove dve navijačke grupe, ali ipak daleko su jedni od drugih navijači Radničkog i navijači Slobode. Intervenisala je tu i policija. U svakom slučaju prekid u ovim trenucima na derbi susretu Srpske lige Zapad. Evo vidite taj deo tribina gde se nalaze, to je tačno ispod naših komentatorskih mesta, gde se nalaze trenutno navijači Radničkog. Ali evo sada ćemo vidjeti i kako će policija reagovati. U svakom slučaju, evo slobodnog udarca za Radnički, lopta na drugu stativu. Na drugu stativu, ali nema ništa od toga. Goal out i sve se smjelo za sada na tribinama. U svakom slučaju, lopta vraćena na polovinu Radničkog. U svakom slučaju, napad Slobode. Još 5 minuta do kraja prvog poluvremena. Svakako će zbog ovog pregida biti i malo produžetka. Goran Vasić sada, pa potom na desnu stranu ka Božoviću. Božović, pokušaj po levoj strani, ali ipak napad sada Kragujevčana po desnoj strani. Ivan Božović, dobra lopta na levu stranu ka Lepoviću, ali odlično intervenisao Miličić. Nema prekršaja. Ostao je tamo na travi jedan igrač Slobode, čini se u pitanju Popović. Ali ono što je najvažnije u ovim trenucima, da se primila atmosfera na tribinama. Reagovala je i policija, razdvojila dve navijačke grupe. Sve to prilično kratko trajalo. U svakom slučaju, 41. minut je istekao. Rezultat i dalje 0-0. I vraćena lopta u posjed Kragujevčana. Sve u redu sa Popovićem, onda sam bio to Božović na travi. Sada Miličić. Još jednom interveniše Miličić, pa potom Janjić. Prekršaj kapitena Slobode, kako procenio sudija Milićević iz Ivanjice. Odmudrac za Kragujevčane, sam finiš prvog polovremena. Nema golova, 0-0. Sada Rakić. Pogačena lopta, okleva je tamo Čančarević. Može biti opasno, ali ipak lopta na kraju. Posle ovog pokušaja
Markićevića završava u posedu Ognjena Čačarević. I evo sada prilike za slobodu, ide Popović. Popović, prilika za centar šut na drugu stranu. Evo šansa, 1-0! 1-0, Petković u samom finišu prvog poluvremena. Petković postiže pogodak, 1-0 za slobodu. Sve je završio Mladen Popović prodorom po desnoj strani. A čini se Petković poslao loptu glavom iza leđa Bojana Vranića. 1-0 za slobodu u 43. minutu. Provjerit ćemo za koji trenutak. Čini se, kažem još jednom. Da je ipak strelac Popović, ima vremena, provjerit ćemo tu informaciju. Ono što je najvažnije u ovom trenutku, sloboda vodi sa 1-0. Ili je prodao čini se Božovića po desnoj strani. Odlično obačena lopta i od 43. minuta sloboda vodi sa 1-0. Sada Rakić, dolazi još malo tu do pomeranja na tribini, sve će biti u redu, ono što je najvažnije u trenucima, Užičani vode sa 1-0. Sada već prava ona atmosfera fudbalska na stadionu u Užicu. Evo još jednom prodoru Božovića, kraj njega njegov prezimenjak Ivan. I aut je za slobodu. Petković, ipak prekršaj Petkovića. Napad Radičkog, Rakić, počeo 45. minut prvog poluvremena, rezultat i dalje 1-0, od 43. minuta pogotkom Popovića sloboda vodi u velikom derbiju. Odlična intervencija sada Vasića, Volić, ali napred samo Božović, pokušat će ga nađe Volić. Ali naravno teško je da Božović stigne do lopte u duelu sa odbranom Kragujevca. Krećemo za koliko je produžio Milićević prvo poluvreme. Volić, prekršaj Topalovića nad Bakovićem. Rakić, oprez odbrana slobode, lopta daleko napred na polje Radničkog. Božović za trenutak brži od Cvetkovića, ali aut je za gosta. Jedno borbeno prvo poluvreme koje se upravo privodi. Privodi kraju, dakle oprezno je bilo sa obe strane, ali ono što je najvažnije, sloboda je u takvoj igri uspjela da dođe do vodstva. Imali su prilike i jedni i drugi igrači jedne i druge ekipe. Kažemo, onu najzreliju sloboda je iskoristila u 43. minutu kada je Popović savladao Vranića. I vidjet ćemo koliko će ovaj pogodak uticati naravno na tok utakmice i drugog poluvremena. Pre svega kada je u pitanju samo pouzdanje Užičana, kažemo jedan jako, jako mlad tim naspram jednog iskusnog tima, ali sloboda za sada uspješnija. Očekujemo svog trenutka da sudija Milićević označi kraj prvog poluvremena. Očekuje nas sasvim sigurno izuzetno uzbudljivih 45 minuta i borba za bodove koji su neophodni naravno za željeni plasman. A to je, već smo rekli, za oba kluba druga pozicija i mjesto u baražu za popunu Prve lige Srbije. Evo sada Petković, evo prilike za centar šut.
pokušao je Petković možda i da iznenadi golmana Vranića, ali nije uspio u toj nameri. Svakako, posljednji trenuci prvog dela utakmice, sada se nadoknađeno vreme, izgubljeno tokom prekida, kada su na tribine stadiona Užice ušli navijači iz Kragujevca, došlo je do manjeg incidenta, ali sve se to završilo bez većih problema. Interveniše Luka Topalović, ponovo Božović daleko, daleko najistreniji igrač Slobode. Uspio je da se zagradi Božović, ali ne stiže do lopte Mladen Popović. Ostaje 1-0 za Slobodu. Ivan Božović samo tu do Volića, spretni fudbaler Slobode i aut je za Užičane. Još traje nadoknada vremena. Ali kažemo, očekujemo svakog trenutka da sudija Milićević označi kraj prvog poluvremena u kojem je Sloboda uspjela da stigne do prednosti, da povede sa 1-0. Ono što ne treba sumnjati da je pred nama izuzetno uzbudljivih 45 minuta i borba za bodove, dva velika rivala Slobode i Radničkog. Dakle, mala pauza i potom se vraćamo na stadion Užice.
evo nas na početku drugog poluvremena, derbi Susta, 19. gola Srpske lige Zapad, duel između Slobode i Radničkog nakon prvih 45 minuta. Pogodkom Petkovića, Sloboda vodi sa 1-0. Na početku drugog poluvremena, da kažemo, samo jedna izmena u ekipi Radničkog, i to za koji trenutak ćemo vidjeti koji je u pitanju. Da se vratimo događajima koji su dogodili tu negdje pred kraj prvog poluvremena kada su ušli navijači Radničkog iz Kragujevca. Bilo je svega ovdje na tribinama, dakle jedan juriš navijača iz Kragujevca ka navijačima Slobode Freedom Fightersima, međutim brzo je reagovala policija, potom i naravno brzo je postoji red ovdje na tribinama, ali kako saznamo bilo je dosta gužve tu i oko stadiona, o svemu tome naravno više u nekoj drugoj prilici. Počelo je drugo poluvreme, što se tiče Slobode, koliko vidimo, nema promjene. U sastavu, za koji trenutak ću vam reći, naravno, i koji je novi igrač u redovima Kragujevačkog tima. Naravno, Kragujevčani će sada vjerojatno krenuti znatno agresivnije kao gol Slobode, gube sa 1-0. Evo Rakića, opasan bio u prvom poluvremenu u pogledu Slobode, a novi igrač sa brojem 18 je Dejan Stojković u redovima Radničkog. Kao što vidim, tu su i Lepović, i Baković, i Rakić, ali još jedan napadač na koji se Vojčić odlučio, trener Kragujevčana, Slavko Vojčić, dakle potpuna ofanziva Kragujevčana, jer barem po tako poziciji igre u nastavku meča. Ispratimo samo ovaj prekid, pa ćemo vidjeti i koji igrač nije trenutno na terenu. Čini se da je to Aleksandar Marković, ali izveden slobodan udarac. Dobro su reagovali obrambeni igrači Slobode, sada već nova prilika za Kragujevčane, ali tamo na levoj strani nema nikoga od gostujućih fudbalera. Tako da lopta pripada Užičanima. Dakle, očigledno je došlo do sukoba navijačkih grupa i tu na delu oko stadiona, da je sukob bilo uvertira pred ovaj meč. U svakom slučaju, sada na tribinama sasvim korektna atmosfera. Rezultat, ono što najvažnije, 1-0 vodi Sloboda pogotkom Petkovića u 43. minutu. Aut za Kragujevčane. Što se tiče prvog poluvremena, ukoliko niste bili sa nama, da kažemo da je sa jedne strane bila to oprezna igra, ali i u toj igri oba tima su pokazala želju za pobjedom po dve, tri prilike na ispred oba gola. Na kraju onu najzreliju, kažemo još jednom, iskoristio je Petković, doveo Slobodu u vodstvo od 1-0. Sada napad Kragujevčana, interveniše Marijanović ispred Lepovića. Aut za Koste. Josović. Daleko u šestesterac pred gol Ogina Čančarevića, može biti opasno, ali ipak prekršaj Branka Bakovića u napadu. Lopta će pripasti Slobodi. Čančarević, već smo rekli, izuzetno je unio Čančarević, izuzetno samopouzdanje, odnosno tu sigurnost odbrani Slobode. Kažemo, u ovom dijelu sezone ni jedan pogodak Sloboda nije primila iz igre, samo jedan u Petrovcu na Mlavi, i to iz 11. jarca. Pokušava dobro da stigne Marijanović, duel Janjića i Markićevića. Sada dobro postavljen Josović, vratio se lepo i da pomogne svojoj odbrani. Sada već lopta kod Kocića. Lopta daleko napred, ali predaleko za napadače Radničkog. Nema problema za Ognjena Čančarevića. Lopta
Popović do Vasića, evo prilike za slobodu, nema prekršaja. Pokušao tamo drugi da stigne Branko Božović. Sada lopta za Koste, ali prethodno je dosuđen prekršaj. Biće to lopta za Kragujevčane sa sredine terena. Markićević. Ispred Božovića Cvetković, a potom Bojan Ostojić. Sada je intervencija Janića, evo Božovića, ali usamljen je u napadu Branko Božović. Napad domaćih, dobar pokušaj, bio je to, čini se Popović, ali lopta završila iznad gola Kragujevčana. Posle tamo jedan igrač Radničkog na sredini terena, povređen. Prekid, naravno prilika se ukaže pomoć. Ali u svakom slučaju 51. minut je u toku, Sloboda vodi sa 1:0. Ipak je to na travi ostao Ivan Božović, ali ubrzo će biti sve u redu i sa njim. Napad Kragujevčana, lopta na sredini terena, sada dobro, već Miličić je šalje do Očančarevića. Marijanović, ipak prekršaj Popovića nad Joslovićem i slobodan udarac je za Kragujevčane. Ostaje na nogama Baković, lopta na desnu stranu ka Božoviću. Sada Rakić. Rakić po desnoj strani, može biti opasno, prilika za centar šut, ali odlično tamo intervenisao Miličić, još nije otkrenuo pas pred golom Slobode, ipak interveniše Volić, Baković, ostaje tamo jedan igrač Slobode na travi, ali ne prekida se igra u ovoj situaciji, nema prekršaja, žestoka borba sada tamo, na kraju uspjeli su pogledali Slobode da otklone opasnost pred svojim golom. I sada sukob tamo igrača. Verovatno zbog toga što fudbaleri Radničkog nisu spacili loptu van igre. Ali sa druge strane moramo biti iskreni, pre nekog trenutaka ni Užičani to nisu radili kada je na travi ležao Božović. U svakom slučaju, prilično korektna utakmica sa obe strane, bez obzira na veliki rivalitet i važnost ove utakmice. A kapiten Radničkog Saša Kocić je dobio žuti karton, to je prvi žuti karton na ovoj utakmici. Tamo je strelac, čini se strelac jednog pogotka do sada, Petković je bio povređen, ali će se uskoro i on vratiti u igru, aut je za Kragujevčane. Ostojić i na kraju lopta korektno vraćena u posjed fudbalera Slobode. Volić vratio se na teren i Petković. Kocić, dobra lopta ka Bakoviću, može biti opasno, start se Ređića, ali od svega samo udrac iz ugla i to treći
Treći udarac iz ugla za Radnički. Prehodna dva u prvom poluvremenu. I ponovo kraj lopte Lepović. Ponovo gužva pred golom Čančarevića. Opasni su Kragujevčani iz ovih prekida. Lepović. Centar šut, ali odlična intervencija Janića. Samo da što pre slobode slobode napusti svoj kazneni prostor. Ipak ponovo Lepović. Sada pokušaj Bakovića, tamo je sve dao od sebe Čančarević da stigne do lopte. Na kraju čini se ipak korner i to četvrti za Kragujevčane. 55. minut upravo ističe i dalje od 43. pogotkom Petkovića. Sloboda vodi sa 1:0, ali ovim trenucima pritisak Kragujevčana. Saša Kocić kraj lopte. Kocić na prvu stativu, tamo je oprezan Miličić. Prodor za trenutak samo Josovića, sada Rakić, vraća loptu što se snera slobode, ali odlično da interveniše Ređić, Popović, već je tu kraj njega dvojica igrača iz Kragujevca, ne može Popović da prođe. Rakić, odnosno Kocić, pa sada Rakić, ukriza se Rakić i evo sada nešto više prostora za fudbalere Slobode. Lopta Marijanovića ka Božoviću, ali neprecizno, prejako i ostaje 1:0 za Slobodu. Maković. Volić izbacio loptu u aut. Sada Markićević. Start Janića, nema prekršaja. Evo prilike za Slobodu, evo prilike za prodor. Ide sam ka golu Miličić. Velika prilika za Slobodu na suprotnoj strani. Potpuno sam je bio. Čini se Božović, usledio je i start nad fudbalerom Slobode, ali nema prekršaja, nema prekida. Velika prilika Slobode je otišla u nepovrat. Spetljao se tamo Miličić. Nije uspeo ni da sam završi tu akciju, niti da produži loptu do Božovića. Božović je ostao tu sada u šestetu. Jedan, možemo reći, nespretan start obrane Radničkog. Ali ostaje 1:0 za Užičane. Šteta, bila je to velika prilika da možda Sloboda i reši pitanje pobednika na ovom meču. Ovako ostaje 1:0. Velika neizvestnost, sasvim sigurno se očekuje i u narednih 30-ak minuta. Vjerojatno aut za Slobodu. Janić i Božović u duelu. Prekršaj Popovića. Transparent tu na tribini na kojoj se nalaze najverniji navijači Slobode, Freedom Fightersi. Nije uspeo da iskontroliše loptu Božović. Umeđu vremenu, dakle, aut za Slobodu. Volić, lopta ka Božoviću. Sada Vasić, dobro prekriti loptu Vasić, evo lopte ka Božoviću, međutim ispred njega Bojan Ostojić i samo gol aut. Ne prestaje podrška sa tribina i Freedom Fightersa i navijača Radničkog. Zaista pravi derbi. Prekršaj Marijanovića nad Lepovićem. Slobodan udarac za Kragujevčane i sada već ponovo može biti to prilika
za goste da isprekidno zbine ugroze gol Čan Čarevića. Čini se u drugom poluvremenu Sloboda više vreba priliku iz kontranapada da ozbiljnije ugrozi gol Radničkog. Ta jedna velika prilika je našla slučajno nepovrat. Sad ubačen loptu šestesterac, ali prejako na svu sreću i nema opasnosti po Ognjena Čačarević. Nova izmena u ekipi Radničkog, izlazi Rakić sa brojem 10. Dosta toga Rakić uradio u toku ove utakmice, međutim želi Vojčić da osveži napad, da možda i ubrza igru svog tima. A već me sa kojim ćemo reći koji je novi igrač u sastavu iz Kragujevca. Gdje spremamo napad Slobode, ide po desne strani Marjanović, ali ipak spretnija obrana Kragujevčana. Lepović. Intervencija Ređića do Janjića. Neoprezna, baš najbolji pas Janjića za Miličića. Ipak Ređića da daleko napred. Sam je Popović. Malo je nedostalo, tu loptu prebaci do Božovića. Ponovo Popović, odličan pas na levu stranu ka Petkoviću, evo prilike za Slobodu, Petković bačena lopta, ali na mestu je Bojan Vranić. Sada lopta po levoj strani za Lepovića, ispred njega je Marjanović. Lepović oslobodi se Marjanovića, ponovo na drugu stativu. Nekako je uspio ovu loptu da zakači Kocić, ali bez opasnosti po gol Ognjena Čančarevića. Čini se da je u igri sa brojem 15 Nikola Petrović, ali još koji trenutak. Pa ćemo potvrditi tu informaciju, da li je Petrović igrač koji je zamenio Rakića u sastavu Radničkog. 62. minut. I dalje je Sloboda od 43. vodi sa 1-0. Volić. Volić se oslobodio Božovića, potom napred ka Božoviću, ali neprecizno za Radnička. Volić. Volić, Popović, Marjanović, ne steže lopta do Božovića. Napad Radničkog preko Markićevića, a u toku je i ono verbalno prepucavanje dve navijačke grupe. Na svu sreću verbalno. Napad Kragujevčana, Markićević, potom Janjić ipak prekršajem, kako kaže sudija Milićević, zaustavlja Miodraga Cvetkovića. Biće slobodan udarac za Kragujevčana na sredini terena. Sada Vasić stiže do lopte, evo nove prilike za kontranapad Slobode. Janjić pokušava, ali teško da uposli Božovića. Uvek dva fudbalera Radničkog oko napadača Slobode. Popović nešto povučeniji u ovom drugom poluvremenu, najistrojeniji naravno Branko Božović. I to je verovatno deo i taktičkih zamisli stratega Slobode Ivana Čančarevića. Još jedan prekršaj na polovini koja je u drugom polovremenu pripada Radničkom. Nešto je sada opala taj ritam u ovim trenucima. Posed lopte, verovatno u drugom polovremenu više na strane Radničkog, ali ono što je bitno da je najbolju priliku u ovom drugom polovremenu propustio Milićević. Spetljao se Milićević nakon jednog odličnog prodora po
preko 30 metara, samo da ste novu akciju, može biti opasno Lepović, ali opta završava kraj stative gola Slobode. Ukoliko ste tek sada uključili, da podsjetimo, pratite snimak derbi sudstva Srpske ligi Zapad, duel između Slobode i Radničkog iz Kragujevca, 65. minut je u toku od 43. pogotkom Petkovića, Sloboda vodi sa 1:0. Popović, odlično se zagradio Popović, prihvatio ovu loptu, oslobodio se svojih čuvara, ali potom pogrešio u predaji. Janjić za trenutak samo, potom pokušava tamo borbeni Petrović, ali sve što uspeje samo da napravi prekršaj i bit će to slobodan udarac za domaće fudbalere. Najviše što se sterca Radničkog, ne uspeva Božović da stigne do nje. Potom još jedan start Petrovića. I sada prilika možda za Petkovića da stigne do lopte. Ipak interveniše odbrana gostujuće ekipe. Odličan skok Ređića, već smo rekli Novalja u redovima Slobode. U potpuno ste opravdao poverenje Ivana Čančarevića i na ovoj utakmici. I evo prilike za Užičane da organizuju novi napad. Dakle, ispod ove utakmice u velikoj meri može odrediti konačan plasman na tabeli Srpske lige Zapad. Naravno, nikako ne treba zaboraviti na Radnički Stobeks koji trenutno zauzima tu drugu poziciju. Radnički će danas dočekati u ovim trenucima Inon iz Požarevca. Prekršaj nad Janjićem, bio je to Vladimir Markićević i slobodan udarac za Slobodu. Aut za Slobodu, izašće ga Martin Volić. I prekršaj sada Janjića, kako procenjuje sudija Ilićević. Janovića, koji je također kao Popović nešto povučeniji u drugom poluvremenu nego u prvih 45 minuta. Duel Marijanovića i Lepovića, dobio ga je Lepović, ali odlično intervenisao Miličić. Sada spretni naslednji terena, Kocić, prodor po desnoj strani Stojkovića, povratna lopta za Petrovića, ali neuspješna kombinacija dvojice igrača koji su ušli u igru u drugom poluvremenu. 68. minut je u toku i dalje nema promjene rezultata. Sloboda od 43. minuta, pogotka Petković vodi sa 1:0. A loptu igru će vratiti Volić. Prekršaj Božovića, kako je procenio sudija Milićević. U poslednjih 10 minuta, kao što vidite, uglavnom se sve dešava između dva šesnaesterca. Za trenutak je tamo na pravi ostao Ivan Janjić, kapitan Slobode, ali brzo se pridigao, sve u redu sa kapitenom i najiskusnijim igračem u redovima Slobode. Opasno je sada, ali ipak rukom je igrao tu Baković, u šestercu Slobode, nema opasnosti poginulog Čančarevića, kažemo dve izmene u Radničkom. Za sada Ivan Čančarević ništa nije menjao od početka meča, zadovoljan izdanjem svoje ekipe, kažemo Sloboda danas oslobođena na igranje Perkovića, sa druge strane Radničkom verovatno najviše nedostaje najbolji strelac Ristić. I jedan i drugi nisu mogli da nas prvoj utakmici zbog žutih kartona.
Među vremenu aut za Slobodu, 69. minut je upravo istekao. Od 43. Užičani vode sa 1-0. Kragujevca, Kocić, Kocić je daleko napred, ali samo do Ognjena Čančarevića. Siguran Čančarević u ovih 70 minuta igre bez većih problema je otklonio opasnost ispod svog gola. Sa još jedan napad Radničkog. Intervenisao je Ređić, potom Janjić, na desnu stranu Karmilićeviću. Da i potom je Milićević daleko napred, ali nikako Božović da stigne do ovih lopti. On je postao lak plen odbranbenih igrača Radničkog. I sada minuti koji u potpunosti pripadaju Kragujevčanima. Janjić. Rešenje Janjić pokuša još jednom da se dugom loptom nađe Božović. Kažemo, te duge lopte ka Božoviću teško, teško prolaze na ovoj utakmici. Napad Kragujevčana preko Božovića. Prekšao je nad Ivanom Božovićem, za sada samo jedan žuti karton na celoj utakmici. Kažemo, bilo je jako, jako korektno na samom terenu, nešto veli je na tribinama i oko stadiona. Ali ono što je najvažnije, rezultat je 1-0 za Slobodu. Slobodan udarac sada za goste Lepović, ponovno to guša pred golom Čančarevića, može biti opasno, ali ipak još jednom Ognjen Čančarević spretan. Uz prekršaj fudbalera Radničkog i lopta pripada igračima Slobode. Milićević. Samo do Božovića, ali spetljao se Božović. Petković. Pobegla je ipak lopta strelcu, jedna pogotka na utakmici. Zaslužen je aplauz i navijača Slobode za požrtvovanost Petkovića, ali ponovo je to prilika za Kragujevčane. Organizuje napad. Duel Lepovića i Marjanovića. Ovoga puta Marjanović spretni. I prekršaj sada nad Marjanovićem. Napravio je Lepović, veliku borbu vode Lepović i Marjanović po ovoj levoj strani u drugom poluvremenu. Očigledno Ivan Čačarević je dodelio Marjanoviću više defanzivnih zadataka u nastavku meča nego što je bio slučaj i u prvih 45 minuta. A slobodan udarac za Slobodu će izvesti Milićević. Petković i Božović u duelu, ponovo Petković uspešniji. I samo aut za Slobodu. Volić. Popović, ali nema tu igrača Slobode. Lak posao za Lepovića. Lepović daleko napred. Prekršaj čini se nad Milićevićem, odnosno Ređićem, ali ništa nije svirao sudija Milićević. Petrović, može biti opasno, slobodi se Petrović Janjića, ali ne i drugi put. Oprezan je bio kapiten Slobode, sada duga lopta na desnu stranu ka Popoviću. Spetljao se Bojan Vranić, golman Radničkog, možda intervenisao i rukom u ovoj situaciji. Ali sudija Milićević to nije sankcionisao, samo aut za Slobodu.
Još jedna lepa prilika za Užičane da iz kontranapada reše pitanje pobednika na ovom meču. Sada će loptu u igru vratiti Marjanović. Popović. I evo kornera prvog u drugom poluvremenu za Slobodu. Ukupno trećeg na utakmicu za Užičane. Četiri udarca iz ugla za Kragujevčane u dosadašnjem delu meča. Ističe 75. minut utakmice. Rezultat 1-0. A ovaj korner će izvesti naravno Petković. Čeka se zapravo da je to Petković u pitanju. Svakako ne žuri se Užičanima. Imaju rezultat koji žele. I vidjet ćemo da li će iz ovog prekida možda ozbiljnije ugroziti gol Bojana Vranića. Petković, dobar centar šut, dobra prilika, tamo za malo za kasnije, čini mi se. Božović ostaje 1-0. A trener gostiju Slavko Vojičić priprema i treću izmenu u svom sastavu. Izlazi Ivan Božović, igrač sa brojem 2. A za koji trenutak ćemo vidjeti i ko će na teren. Čini se da je Nebojša Lukić ušao u igru sa brojem 13, ali to ćemo provjeriti za koji trenutak. Počeo skok Janića, upravo tako, dakle Lukić u posjedu lopte. Petrović, pa potom sa brojem 6 je bio Markićević. Još pripadnika policije stiže ovde na tribine stadiona u Užicu. Sigurno kako bi želio da spreče bilo kakav incident. Kažemo, bilo je incidenata ovde na samom tribini. Bilo je i oko samog stadiona. Došlo do sukoba dve navijačke grupe. Ali u najvećem dijelu ove utakmice zaista atmosfera korektna i pre svega prava fudbalska. Volić, pa tamo slobodio se Petrović, ali uz prekršaj Martina Volića. I lopta će pripasti fudbalerima Slobode. Petković. Ne prestaje podrška Freedom Fightersa fudbalerima Slobode. Savlači skok Popovića, ali teško, kažem još jednom, Božović stiže do ovakvih lopti. Duel sa Lukićem, ipak spretni fudbaler Radničkog. Prilika za Kragujevčane, organizuje još jedan napad. Sada Lepović prepušta loptu Josoviću. Nešto su Kragujevčani napadali, čini se, po ovoj levoj strani, drugom poluvremenu preko Lepovića, ali tu je veliku borbu sa njim vodio Marjanović i sada neoprezan start Janića, prekršaj kapitena Slobode. Evo prvi žuti karton i za Užičane na ovoj utakmici. Janić je dobio žuti karton, dakle dva kapitena su dobila javnu opomenu na ovoj utakmici. Janić, a s druge strane i njegov kolega Saša Kocić, kapiten Radničko. Velika udaljenost za direktan udarac ka golu, ali možda će upravo to učiniti Vladimir Markićević, ili je to ipak Ostojić, ali jako neprecizno od strane Bojana Ostojića i samo gol out. Lopte u igru fudbaleri Slobode. Kažemo još jednom, rezultat koji su priželjkivali Užičani vode sa 1-0. Sada lopta do Janića, ali u ofsajd poziciji Mladen Popović. Markićević, pa potom Lukić se sad uključuje u napad Radničkog, ali oprezan je tamo Petković, uspe da zaustavi Lukića, potom i da izbaci loptu u aut.
Erika Zakrbijočan organizuje novi napad. Tačno je da Sloboda igra defanzivnije u drugom poluvremenu, ali kažemo opet nekako te najzrelije prilike i u nastupu susreta su imali Užičani, Milićević, naravno i Popović. Vidite dole u prvom dobro. Odlična intervencija Čančarevića, malo se spetljao Čančarević, ali ipak uspeo da sačuva loptu u svom posedu. Stojkoviću sada. I dalje napad Kragujevčana. Kostić. Lepović na levu stranu ka Josoviću, ali dobra intervencija sada fudbalera Slobode. I bit će to novi aut za Kragujevac. Naravno, fudbalerima Radničkog sada se žuri do kraja meča, ostalo još 10 minuta. Od početka drugog poluvremena gledamo istu sliku na terenu. Kragujevčani imaju tu jalovu terensku inicijativu. Sa druge strane, Sloboda vredila priliku iz kontra napada, ali ispratimo i ovaj napad Radničkog, može biti opasno Lukić, prilika za centaršut, ali odlična intervencija Martina Volića. Potvrđuje odbrana Slobode i na ovoj utakmici zašto je jedna od najuspješnijih u Srpskoj ligi Zapad. Kažemo u posljednjih 5 utakmica, svega jedan pogodak i to iz 11 terca protiv Sloge u utakmici koji igra na 15. Mavi. Čovjek bez izmena u timu Slobode. Dobra intervencija sada Janića. Daleko napred. Božović je tu da, ako ništa drugo, teža posao igračima zadnje linije Radničkog. To mi je i uspio. Još jedan spori napad Kragujevčana. Sada Bojan Ostojić kreće napred. Ovo može biti opasno. To smo prostili za Bojan Ostojić, ali neprecizan pas i nema problema za Ognjena Čančarevića. Bojana Vranića. Ipak sprema se i prva izmena u Slobodi. Sjećemo za koji trenutak na kakvu se taktičku zamisa odlučio trener Ivan Čančarević. Cetković, pa potom Lepović. Lepović, ipak oprezan je Vasić. Izbija loptu u aut i evo izmene. Ipak Miličić, a evo najavljene izmene u ekipi Slobode. Za koje puta ćemo vidjeti ko napušta teren, to je ipak Branko Božović. Kažemo, dosta težak zadatak i na ovoj utakmici imao Branko Božović. U većem delu bio i usamljen tu u najsrednijem delu napada Slobode. Nosio se sa tim ogromni igrači Radničkog prilično uspješno, ali ono što je Božović uspio to je da odvuče pažnju u onom odlučujućem 43. minutu kada je Petković izadresao mrežu Branića. Umjesto Božovića u igri je sa brojem 17 Dragomir Vidić. Dakle, to je prva izmjena na kojoj se odlučio trener Ivan Čančarević. Sa druge strane, 3 izmjene u redovima Kragujevčana. Do kraja u utakmici do statistike 90. minuta i još tačno 7 minuta. Još jedan napad Kragujevčana. Lepović, mora Lepović da se vrati praktično na svoju polovinu kako bi prihvatio loptu, jer Marijanović je taj igrač koji je stvorio tu levu stranu. Sada Lepović u sredini ka Petroviću. Petrović i Volić, sve češće Volić ima puno posla po toj strani. Pokušaj udarca, bila je to možda i dobra prilika za Kragujevčane, ali opet je završio kraj desne stative, gola Slobode.
rekli smo na početku utakmice da bi jedan gol mogao da odluči protivnika. Ivan Čačarević je to također nagoveštavao s obzirom na to da Sloboda zaista igra takve utakmice, čvrste, tvrde. I vidit ćemo šta će biti do kraja ovog meča. Sada Marjanović, pa Ređić, ima prostor Ređić, ali pokušao je što pre da pronađe napred Virića. Neprecizan pas i sem Virića, svi ostali igrači Slobode su na polovini koja i pripada Užičanima u nastavku meča. Lepović. Markićević, pa potom Saša Kocić, kapiten Radničkog, ali odlično interveniše još jednom Luka Topalović i samo aut za goste. Loptu igru vraća Lukić, igrač, jedan od trojice igrača koji su u ekipi Radničkog ušli u drugom poluvremenu. Sada se odlučio Saša Virić, uspješno sačuva loptu, ali samo na kratko, nikako Sloboda da dođe u neki duži posled lopte kako bi prosto predahnuli malo odmrani igrači Užičkog tima. 86. minut je u toku, Sloboda od 43. vodi sa 1-0. Ostojić. Odlična intervencija Marjanovića. Možda prilika da se malo pomeri težište igre van tog pojasa oko 16 terca Slobode, ali samo za kratko. Ponovo prilika za udarac, ali ovoga puta neprecizan je bio Dejan Stojković. Zaista borbeni Marjanović u drugom poluvremenu, puno toga je uradio u defenzivi ovaj fudbaler. Sada dobar potez Kocića, ali oprezan je i Janjić. Čini se da je kapitan Slobode ostao povređen na terenu, ipak napad Radničkog boli za trenutak i dalje može biti opasan, ali odličan skok Vasića. Tek sada sudija Milićević prekida igru da vidi da li je sve u redu sa Janjićem. Naravno, morat će se kapitenu Slobode ukazati pomoć. 88. minut je u toku. Vidjet ćemo koliko će sudija Milićević produžiti ovu utakmicu. Ono što je najvažnije, Sloboda i dalje vodi sa 1-0. Revanšira Radničkog za onaj poraz u prvom delu sezone kada je bilo 3-1 za Kragujevčane. Ali ne samo to, već i da ovom pobedom načini veliki korak u toj borbi za drugo mesto koje vodi u baraž. Kažemo, trenutno Radnički Stobeks na tu drugu poziciju. Radnički Stobeks je danas ugostio ekipu Inona. Lopta naravno za fudbalere Radničkog. 89. minut je u toku. Za koliko trenutak vidjet ćemo za koliko će sudija Milićević produžiti ovu utakmicu. Odlična intervencija Volića. Kocić. Sada praktično svi fudbaleri na polovini koja pripada Slobodi u drugom poluvremenu. Braniti naravno ovu prednost od 1-0.
Marjanović ovog puta ne stiže do lopte, Lepović, ali ponovo uporni Marjanović. Veliki, veliki posao Marjanović uradio u drugom poluvremenu, zaista sve čestitke za ovog momka. Nema prekršaja nad Virićem, Ostojić, pa potom Kocić, traži kapiten Ivan Janić da se vrati u igru, ali ništa za sada od toga. I dalje sloboda sad, besporedni igrači na terenu. Ne dozvoljava sudija Miričević da se Janić vrati u igru. Petrović, pa Lukić. I sada Volić uspeva da... Mislim, bio je to aut za slobodu, sačekat će sada još jedno... Milićević da pogleda da li Ivan Janić može da uđe u igru. I konačno kapiten Slobode se vraća na teren. Slobodno kompletna, istekao je i 90. minut. Sada samo odsudje Milićevića, zavisi koliko će se igrati, čini mi se 4 minuta još nadoknade. Volić. 4 minuta naravno koje treba odraniti da bi se zabeležila velika, velika pobjeda u derbiju Srpske ligi Zapad. Ali neophodna koncentracija kao i u prethodnih 45 minuta u ovoj nešto defanzivnijoj igri Slobode. Sada prekršaj Petrovića nad Topalovićem. Naravno kažem nešto defanzivno jer moramo zapamtiti da najbolje prilike u drugom poluvremenu su imali Užičani. Propustili su ih Milićević i Božović. Ređić će vratiti loptu u igru. Volić. Pokušao da se pronađe Božović. Sada lopta na levu stranu ka Marjanoviću, odnosno ka Lepoviću, ali ne dozvoljava Marjanović Lepoviću da diše, kako se to popularno kaže u ovom drugom poluvremenu. Fenomenalno je radio svoj deo posla. Milićević. Napred ka Božoviću. I ovaj aut za slobodu. Ovakvi potezi sasvim sigurno odgovaraju fudbalerima domaće ekipe. Sam finiš utakmice. Kažemo da je isteklo 90. minut. 4 minuta nadoknade. Sloboda. Pred pobedom u derbiju, pobedom koja puno, puno može značiti naravno u borbi za konačan plasman. Ostojić. Prekršaj Vasića za žuti karton, drugi žuti karton za fudbalere Slobode na ovoj utakmici. Što se tiče Kragujevčana, samo je upisan kapitan Saša Kocić, ali sve to manje bitno, svi ovdje iščekuju kraj utakmice i naravno, nadamo se veliku radost Slobode, ipak da ispratimo i ovaj prekid i ovaj slobodan udarac za Kragujevčane. Gužao u šestestercu Slobode, pokušao je tamo lepo izdođe do lopte, nije uspeo Vasić, je uspeo da je za trenutak izbaci dalje od svog šestesterca. Ponovo nezgodna lopta, ali ipak samo gol out. I nadamo se da je ovo posljedna pasnost pred golom Ognjena Čančarevića na ovoj utakmici. Sloboda jako, jako blizu pobede, velikog uspeha. Pravi recept je dakle našao Ivan Čančarević za ovu utakmicu. Još jednom Sloboda, jedan pogodak za 3 boda. Čekamo Milićević da osvoji i kraj ove utakmice.
I u ovom trenutku sve je gotovo, velika pobjeda Slobode od 1:0 u derbi susretu Sudske lige Zapad. Podsjećamo, Užičani su pobedili zahvaljujući pogotku Petkovića u 43. minutu. Dakle, Sloboda Radnički 1:0 narednog vikenda. Sloboda putuje na Ub gdje će se sastati sa ekipom Jedinstva. Treća proleće pobjeda Užičana. Sve čestitke za fudbalere Slobode i trenera Ivana Čančarevića. A mi se vidimo ponovo, dakle, narednom prilikom kada budemo pratili naredni meč na ovom istom stadionu. Do tada budite dobri i zdravi. Prijatno!